Evo, dragi prijatelji, vidite da je moja vrtlarska sezona krenula i evo, ovo je sadnja luka, lučica. Neki kažu da je prerano jer lukova mušica ulazi u luk, no međutim nek uđe, nek sve pojede, nek i lukova mušica živi, ne? Znači, meni je važno da šaljem u svijet i svemir oko sebe i prema Bogu stvoritelju pozitivne strukove, znači pozitivne impulse. I meni je to najvažnije. Da li će biti kakav rezultat, neće biti, a uvijek nekakav rezultat bude. I ne mora vam Bog kroz vrt uvijek vratiti plodovima vrta, nego na neki drugi način, u nekom drugom obliku, sigurno ćete osjetiti ovoga da je Bog s vama, jer ako ćete pozitivno i pošteno djelovati u svome životu i svojoj okolini. Isto tako, vidjeli ste da sam uzeo sjeme i uzeo sam substrat, tako da evo ovih dana ću napraviti video o tome, a možda čak i danas već počnemo ovoga sijati, znači za buduće presadnice, buduće flance. Ono što vam želim poručiti svima, da nastojite imati svoj vrt, da nastojite proizvoditi svoju hranu, jer to je jako važno. U Hrvatsku su uveli, znači, sada euro i hrana je poskupila, ajmo reći, jako puno, ne znam, od 100%, 30% nadalje. Rekli su da neće, no međutim, evo, sve je strašno poskupilo, osobito hrana. Tako da, evo, došlo je vrijeme da se malo okrenemo Bogu stvoritelju, prirodi i da počinjemo sami proizvoditi svoju hranu. E, to je jako važno. Tu na selu, evo, ljudi oko mene u mojoj okolici, moji susjedi imaju kokoši i tako dalje. Ja još mislim imati koze danas sutra i tako da mogu zaokružiti nekakav prehrambeni svoj ciklus. Evo, moja želja da i vi isto tako radite, da obnavljate seoska imanja i da se vraćate na selo i da kombinirate kao što ja kombiniram selo i grad.